Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za četvrtak 7. mart. U narednih 30 minuta govorimo o aktuelnim temama na području Pirotskog okruga. Sutra se otvara leva cev tunela Sarlah. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot danas je obeležio Svetski dan bubrega. Večerašnji gost Hronike je direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić. Ostanite sa nama u nastavku programa, detaljnije govorimo i o ovim vestima. Sutra se za saobraćaj u oba smera otvara leva cev tunela Sarlah. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija danas obeležava 58 godina rada i postojanja. Porazom od ekipe Novog Pazara KMF Pirot nije uspeo da se plasira u osminu finala Kupa Srbije. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Zbog radova na uklapanju magistralnog puta Niš-Dimitrovgrad sa novoizgrađenom trasom puta pored fabrike Tigar Tires, sutra od 13 sati za saobraćaj u oba smera otvara se leva cev novoizgrađenog tunela Sarlah, obaveštavaju iz Koridora Srbije. Za saobraćaj u oba smera sutra se u okviru privremenog režima od 13 sati otvara leva cev novoizgrađenog tunela Sarlah zbog radova na uklapanju magistralnog puta Niš-Dimitrovgrad sa novoizgrađenom trasom puta pored fabrike Tigar Tires, obaveštavaju iz Koridora Srbije. Istovremeno se za saobraćaj otvara petlja Pirot-Zapad na autoputu, čime će biti omogućen ulaz u Pirot preko saobraćajnice 1 u industrijskoj zoni grada. Puštanjem u javni saobraćaj ovog dela puta trajno se zatvaraju privremene devijacije ispred tunela Sarlah i kod pumpe Blue Petrol. Veza grada Pirota sa ovim putnim pravcem obezbeđena je petljama Pirot-Istok i Pirot-Zapad. Na ovaj način biće omogućeno stalno odvijanje saobraćaja na deonici autoputa do graničnog prelaza Gradina. Privremeni režim saobraćaja uvodi se u skladu sa projektom i rešenjem Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, kažu u saopštenju iz Koridora Srbije. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija danas obeležava 58 godina rada i postojanja. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija danas obeležava 58 godina postojanja i rada i mi ćemo o kratkom pregledu šta je urađeno i šta će se raditi ove godine razgovarati sa direktorom ovog preduzeća Zoranom Nikolićem. Gospodine Nikoliću, eto na početku da kažemo, s obzirom da je u pitanju godišnjica, kratka retrospektiva šta je, da kažem, urađeno do danas, a onda ćemo posle o planovima. Teško je u par rečenica opisati ili reći sve ono što smo radili, ali evo, kažem, pokušat ću da to sumiram. Ono što smo radili svake godine, to je zamena vodovodne mreže, najmanje 3 km svake godine. To je već preko 30 km vodovodne mreže koja je nova, a to je četvrtina naše ukupne mreže u gradu koja je oko 120 km. Znači, to je nešto što smo uporno radili, to je nešto što je omogućilo svima nama u Pirotu da imamo dovoljno vode, jer da ima previše gubitaka kao što je to u drugim gradovima, vjerojatno ta voda nikada ne bi došla do naših potrošača. Još jedna stvar koju smo naravno paralelno radili, to je izgradnja kanalizacije u selima. Znači, grad je 99% pokriven i kanalizacijom mrežom, vodovodnom 100%, ali radili smo i kanalizaciju u selima. Znači, negde preko 25 km kanalizacije je napravljeno u selima, da vas podsjetim, Gradašnica, Krupac, Poljska Ržana. To su, evo, dve stvari koje su, čini mi se, obeležile, najkrupnije koje su obeležile ovaj poslovanje vodovoda u zadnjih nekoliko godina i time smo, čini mi se, uspeli da napravimo jedan standard kada je ova infrastruktura u pitanju na jednom zavidnom nivou. I danas možemo da kažemo kolika je pokrivenost i u gradu i u selima vodovodnom i kanalizacijonom mrežom. Ako posmatramo samo grad, 100% je vodovodnom mrežom, 99, još nekoliko procenata kanalizacije kada je u pitanju grad. Ako posmatramo i grad i sela, negde
preko 90-92% je stanovništva pokriveno ili pod kontrolom vodovara kada je u pitanju vodovod, a mislim da smo tu negde blizu između 75-78% kada je u pitanju kanalizacije. Bez obzira što još uvek imamo formalno veliki broj sela koja nemaju kanalizaciju, nažalost u tim selima živi veoma mali broj stanovnika, tako da su evo ovo procenti koji čini mi se da su potpuno zadovoljavajući. Dobro, mi danas praktično pravimo to što ste rekli, jedan presek ne može uvek da se obuhvati ni ono unazad i koji su, i planovi unapred, ali recimo do kraja ove godine koji su to planovi vašeg preduzeća? Pa ono što ćemo nastaviti ne samo u 2019. godini, nego i svake naredne, to je i dalje zamena vodovodne mreže. Kao što smo rekli, vodovod danas slavi 58 godina postojanja. To opet znači da su neki naši sistemi ili neka mreža stara možda preko 40 godina. To je već znači znak da i vreme da se moraju te cevi promeniti i mi ćemo to nastaviti. U ovoj godini znači mi smo već krenuli da radimo ulicu Ruzmarina, sledi deo ulice Berilovačke, Vidovdanska, Sremska, Mihajla Pupina, deo kraka prema Trnjani kada je u pitanju Poljska Ržana. Znači bit će tu još dosta ulica i zamena vodovodne mreže u ovoj godini. S druge strane, nastavit ćemo da radimo kanalizaciju u izvoru. Kažem, nastavit ćemo, ali smo mi već uradili 1000 metara od reke Nišave do ulaska u selo. Ove godine ili ovog proleća ćemo imati i prve potrošače koji će se priključiti u selo izvor na kanalizaciju. To je opet jedan veliki i krupan projekat. I ono najvažnije, nadam se da ćemo ove godine završiti rekonstrukciju crpne stanice Berilovac, je vrednost 1.600.000 evra. Rok definitivno za završetak ovog velikog posla je 1. jul. 1. jul, gde smo sada kada je crpna stanica u pitanju? Pa, poprilično su podmakli radovi, čak jedan deo bukvalno od danas ili sutra će funkcionisati kroz nove filtre, ali kažem, za konačno će nam trebati još neki mjesec da bi sve to funkcionisalo. Znači, završna je faza, sada dolazi oni fini radovi, automatika, nove pumpe, znači, jednostavno sve ono što smo planirali da uradimo, mislim da će biti ovog proleća. Nešto što se javlja kao problem kod svih javnih preduzeća, ne samo u Pirotu, uopšte jeste ta zabrana zapošljavanja. Vi pričate o obimnim poslovima, da li i kod vas postoji taj problem da nemate dovoljno radnika? Problem sa zabranom zapošljavanja postoji samo u Pirotu, jer smo svi mi vodili racionalnu politiku zapošljavanja, dok iskreno rečeno u drugim gradovima mislim da oni imaju katastrofalne viškove radnika i naravno da njih to apsolutno ne pogađa. Paradoks je da eto svi oni koji su bili racionalni, koji su savjesno radili, sada su ovom odlukom pogođeni i naravno da i mi u vodovodu imamo problema i te kako velike. Znači, nedostaje nam bar desetak fizičkih radnika. Mi to pokušavamo da nadoknadimo preko agencije, raspišemo tender, ali znači to nisu radnici koji su u stalnom radnom odnosu. Verovatno će nam faliti i radna snaga drugih profila. Znači, uradili smo automatiku, SCADA sistem, sve to iziskuje neke nove profile i nove kadrove, pre svega sa visoko obrazovanih, i da bi sve to funkcionisalo i da bi to mogli da održavamo. Imaćemo, nadam se, u nekom doglednom vremenu i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada, pa će nam i tu trebati opet novi kadrovi tipa tehnolog za vodu i slično. Ja se nadam da, moram da kažem, ova pomalo nebulozna odluka o zabrani zapošljavanja bez ikakve analize, da će tokom ove godine biti ukinuta, a ima takvih najava, i da jednostavno prepušte nama da možemo da vodimo neku politiku kada je u pitanju zapošljavanja i opšte kadrovska politika. Direktore, hvala na ovom izveštaju za naše, da kažemo, sugrađane, a ono što možemo da kažemo da vam želimo uspeh da i da ostvarite sve te planove. Hvala vam. Bila je to naša koleginica Biljana Marinkov u razgovoru sa direktorom javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoranom Nikolićem, a mi nastavljamo dalje sa važnim vestima. U Pirotu je nedavno boravio načelnik školske uprave Niš Dragan Geo. Tom prilikom sastao se sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem i razgovarao o planu upisa za narednu školsku godinu. Razgovarali smo o planu upisa, dakle, moji saradnici su razgovarali o tome i sa direktorima osnovnih i srednjih škola, da svaka osnovna i svaka srednja škola prezentuje plan upisa. Naravno, počinjemo od broja dece. Negde oko 500 naših mališana završavaju osmi razred i treba da upišu prvi razred srednje škole, a znate da imamo veće zahteve od škola, pre svega su na udaru srednja stručna škola i mlekarska škola po broju odeljenja. Gimnazija, tehnička i ekonomska škola bi trebali da imaju isti broj odeljenja kao prošle godine i upravo smo o tome razgovarali.
ali sa druge strane, s obzirom da su i škole u okrugu na udaru po broju đaka, naše mišljenje i moje mišljenje i mišljenje Dragana Geja sa kojim se složio je da treba da pokušamo da sačuvamo isti broj odeljenja u Pirotu kao prošle godine, da bi eventualno sledeće možda i apsorbovali decu iz drugih krajeva. Sa druge strane, to možda nije dobra stvar, treba i tamo gde ima manje dece pokušati da ostane isti broj ne učenika nego odeljenja, jer na taj način štitimo možda neke negativne trendove u budućnosti, ali to je sad, o tome malo više vodi računa ministarstvo, mi smo se skoncentrisali na upisnu politiku u našem okrugu. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot danas je obeležio Svetski dan bubrega. Ovogodišnja kampanja prevencije bolesti bubrega je pod sloganom Zdravlje bubrega svima i svuda. Sistematskim pregledima i akcijom merenja krvnog pritiska, šećera u krvi, nivoa triglicerida i holesterola, Centar za prevenciju Doma zdravlja obeležio je Svetski dan bubrega. Želimo da upozorimo sve da je bubreg jedan od vitalnih organa, da su bubrežna oboljenja vrlo često, ali da su izlečiva, a i da se preveniraju pre svega zdravim stilom života. 850 miliona ljudi u svetu godišnje oboli od bolesti bubrega, to su ili infekcije bubrega ili bubrežne insuficijencije ili slabost. To mogu da budu akutne i hronično oboljenja. Obično se hronično oboljenja manifestuju kao hronična bubrežna insuficijencija i znate i sami, završavaju se obično dijalizom ili transplantacijom bubrega u onoj terminalnoj fazi. Predavanje o temi zdravi bubrezi organizovano je u Centru za prevenciju i u seoskim ambulantama. Svetski dan bubrega obeležava se na inicijativu Međunarodnog društva za nefrologiju i Internacionalnog udruženja Fondacija za bubreg. Od 2006. godine obeležava se svakog drugog četvrtka u martu sa ciljem podizanja svesti o važnosti bubrega u očuvanju zdravlja. Dugogodišnji problem muzeja Ponišavlja je nedostatak poslovnog prostora. Prema rečima direktora muzeja Saše Jovanovića, postignut je dogovor sa lokalnom samoupravom da se rebalansom budžeta izdvoje sredstva za izgradnju dve kancelarije u dvorištu ove ustanove kulture. Na taj način prostorije u kući Malog Riste, koje su korišćene kao kancelarije, bit će slobodne za postavke. Jovanović očekuje da izgradnja počne posle donošenja odluke o rebalansu i da se posao završi do kraja godine. Na trgu pirotskih ratnika održava se 8-martovski festival ženskog stvaralaštva. Ovu manifestaciju tradicionalno organizuje Udruženje Žene Juga. Na ovogodišnjem 8-martovskom festivalu ženskog stvaralaštva učestvuje 30 žena koje su izložile proizvode domaće radinosti. Na ovom festivalu smo izložile čili i izjeda, znači, rukotvorina. Grnčarija jeste tradicija našeg grada, međutim, sadašnja grnčarija koju sam izložila jeste u znaku prestojećeg sutrašnjeg praznika 8. marta, pa je u znaku različitih oblika, saksija, kutica, ukrasnih. Ove godine imam majice sa natpisima na pirotskom dijalektu. Trenutno je to aktuelno i odlične su reakcije ljudi. Bedževi na pirotskom dijalektu sada već i van Pirota se prodaju, to jest u celoj Srbiji, kao i nakit sa pirotskim ćilimom koji već tradicionalno radim. Festival je i prilika za promociju ženskog kreativnog preduzetništva. Svoje proizvode, kažu, plasiraju na različite načine. Ulaganja su velika, znači, ali sve što uradim ja to prodam, znači. Jer većinom prodajem u muzejskoj prodavnici. Stalno uključujem nove proizvode, ali sve plasiram preko društvenih mreža, preko Facebooka, preko Instagrama, jer tamo svi ljudi sve vide. Trudimo se i borimo se da opstanemo. Predsednica Udruženja Žene Juga Marija Penčić kaže da je udruženje prepoznalo organizaciju ovakvog festivala kao način za ekonomsko osnaživanje žena. Ta procena je naša, a i njihova, jer su one nas prepoznale kao nekoga ko im je podrška, se pokazala uspešno. I ovo već postaje tradicija
I jako mi je drago da su mnoge od njih postale preduzetnice, otvorile su svoje radnje. Učestvuju na mnogim festivalima koji se održavaju u susednim gradovima, u saradnji sa turističkom organizacijom, plasiraju svoje proizvode ili organizovano idu i van našeg grada. Festival ženskog stvaralaštva ovo udruženje organizuje u Pirotu od 2014. godine. Udruženje Sveti Nikita Remizijanski iz Babušnice juče je učenicima škole sa internatom Dobrinka Bogdanović u Strelcu uručilo pakete, reč je o obući i garderobi, koje su članovi udruženja prikupili tokom božićne humanitarne akcije. Sutra od 10 do 16 časova u Sokolani Pirotske gimnazije održat će se Gimpi Fest. Učenici će na veoma interesantan način prikazati šta se može naučiti na časovima iz 9 predmeta. Za sve ljubitelje nauke ulaz na Gimpi Fest je besplatan. Tema ovog festivala je budućnost. Idemo 500 godina unapred. I svaki štand će da radi tu temu i imamo znači budućnost sa 9 aspekata. I ove godine imamo taj sajamski deo od 10 do 16 časova, a uveče imamo večernje predavanje od 19 časova, koje se zove svih 9 nauka zajedno predviđaju budućnost i gde će prvi put svih 9 nauka predstaviti šta će se sve desiti za jedno 500 godina. Naš cilj je da promovišemo školu na jedan malo drugačiji način, na praktičan način, na nešto što se ne radi na časovima i da se dostojno prezentujemo građanstvu i normalno nama je cilj da se prezentujemo osnovcima, našim budućim učenicima. Šestoro učenika Mlekarske škole u Pirotu, dr. Obren Bejić, podeljeno u dve preduzetničke kompanije, juče su učestvovali na regionalnom takmičenju učeničkih kompanija u Nišu. Ovogodišnje nadmetanje mladih preduzetnika organizovalo je Društvo dostignuća mladih u Srbiji u saradnji sa Ministarstvom privrede, Američkom organizacijom za međunarodni razvoj i međunarodnim kompanijama Telegroup i Manpower Group. Premijera komada Hasanaginica u Narodnom pozorištu Pirot je u sredu 13. marta. Predstavu režira Andrej Cvetanovski po tekstu Ljubomira Simovića. Predstava počinje u 19:30. U petak 15. marta u dvorani Kluba Vojske u Pirotu je koncert Aleksandre Radović. Karte po ceni od 800 dinara mogu da se kupe u DK klubu svakog radnog dana od 7 do 15 sati. Koncert počinje u 20 sati. Na zahtev većeg broja klubova koji se takmiče u prvoj ligi Istok za rukometaše, početak prolećnog dela prvenstva odložen je za 7 dana. Utakmice 12. kola biće odigrane 16. i 17. marta. ORK Pirot gostuje ekipi Jastrebca. U 16. finala Kupa Srbije klub malog fudbala Pirot je u hali K poražen od prvoligaša ekipe Novog Pazara sa 9-5. Klub malog fudbala Pirot nije uspeo da se plasira u osminu finala Kupa Srbije pošto je sinoć u hali K poražen od prvoligaša Novog Pazara 9-5. I pored poraza, naši fudbaleri odigrali su odlično i pružili žestok otpor favoritu. Golove za naš tim postigli su Pešić, Nikolić i Filipović u prvom i Kostić i Stojiljković iz penala u drugom poluvremenu. Strelci za goste bili su Mutavđić 4, Hređović 3, Kostić i Jovanović. Novi Pazar je opravdao ulogu favorita i sasvim zasluženo pobedio, ali treba istaći i odličnu igru naših fudbalera. Klub malog fudbala Pirot u ovoj polusezoni deluje preporođeno. Kao što kažete, preporođeni, pred svega bih rekao sa mnogo želje i volje se ulazi u svaku utakmicu se ulazi, što je za mene prosto ponekad sa oduševljenjem gledam svoje saigrače, mlade saigrače koji, kao što vam rekao u prvom delu sezone, koji nisu imali iskustva i
prvi put su u novom parketu, nisu znali kako se igraju ove utakmice, evo prvi put imaju priliku da igraju sa prvoligašem, što se vidi, na trenutku se vidi razlika između njih i nas, ne u igračkom, odnosno u kvalitetu, već u provedenom vremenu na parketu, odnosno u futsalu. Konačan rezultat iz penala postavio je Stojiljković, Pirot Novi Pazar 5-9. Naša ekipa sada se okreće obavezom u prvenstvu. U ponedeljak u derbiju Začelja naši futsaleri igraju u Bečeju sa istoimenom ekipom. U 21. kolu druge muške lige KK Pirot gostuje ekipi Mladost u Smederevskoj Palanci. Utakmica se igra u subotu od 19 sati. Posle prošlonedeljne pobede protiv Aleksinačkog napretka, košarkaški klub Pirot ove subote gostuje ekipi Mladost u Smederevskoj Palanci, timu koji je u vrhu tabele i ima šansu za plasman u viši rang takmičenja. Smederevska Palanka je selektirana da bude u višem, da se bore za viši rang, kao što i vidimo kako je tabela, da pokazuje da imaju dva poraza samo. Znači više, tako da su još u igri i da im znači svaka pobjeda. Mi smo sad prvi na njihovom tapetu, da kaže, međutim, niko se nije nadigrao protiv nas, neće ni oni, to je sigurno. Ovdje su nam ostali dužnici, pobedili su nas u našoj hali sa 3 poena razlike, gdje je bila jedna prava borba sa dosta šuteva i sa dosta brzih napada, gdje se završilo 101-98 bez produžetaka, tako da je sigurno ključ ove utakmice jedna odbrana, kao što smo pokazali protiv Aleksinca, da smo sve bolji i bolji u tom elementu, da možemo da ih zaustavimo gdje su najbolji, kompletna ekipa, dobro predvođena stručnim štabom, tako da će biti prava derbi utakmica. Mi smo spremni kao i uvek da igramo na utakmicu na pobedu, tako da se nadam da možemo da pobedimo i tamo. Na utakmici u Smederevskoj Palanci pirotski tim biće u kompletnom sastavu. Pokazali smo da možemo da igramo sa ekipama sa vrha tabele, mislim da nam je tu i mesto, ekipa Palanke je također tu na vrhu tabele iznad nas, bit će teška utakmica pre svega. Ali kao što je trener rekao, odbrana je ključ i ako mi budemo na nivou koji smo bili protiv Aleksinca, ja mislim da će doći pobjeda bez problema. Utakmica se igra u subotu od 19 sati. Završni turnir Mini Maxi fudbalske lige Pirot za sezonu 2018-2019 bit će odigran u subotu 9. marta u Beloj Palanci u hali sportskog centra Banjica, obaveštavaju iz Fudbalskog saveza Pirot. Najbolje ekipe nastavit će takmičenje na regionalnim turnirima regiona Istočne Srbije, a najuspešniji na takmičenju za prvaka Srbije. Poštovani gledaoci, pratili ste hroniku regionalne televizije Pirot. Ukoliko niste pogledali prvi dnevnik, možete vidjeti vesti dana od 20 sati i 30 minuta u drugom dnevniku. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.